kažu ljudi koji prate popularni reality program Zadruga, takvih je u milionima, da Deni izgubio i svoju podršku koju je imao zbog pomirenja sa svojom suprugom Dalilom. Iako on kaže da čeka još uvijek nešto da vidi da raščisti sam sa sobom, poljupci ispod pokrivača su i više nego evidentni i svima jasno šta se zapravo tu i desilo, to jeste da su se i pomirili i da su u dobrim odnosima. Dejan je izazvao lavinu negativnih komentara na društvenim mrežama, najviše na YouTube-u, ali i na Instagramu, gdje ljudi govore da je izgubio podršku, da više nisu tu za njega i da ono što je on uradio je sramota, jednostavno i da neće više biti tu za njega. Ali, Dejan je, da samo da se podsjetimo, čisto imao ogromnu podršku kada ga je Dalila prevarila, kada je stupila u vezu sa carem, dobio je ogromnu podršku naroda. Narod je bio tu za njega, samo da se sjetimo za drugu viziju gdje je dobio ogroman aplauz, jer je bio žrtva u tim momentima i zadobio je tačnije jako veliku podršku naroda. Međutim, kako su stvari odmicale i kako su išle, Dalila i on su izladili odnosi, ili nam se bar tako čini, a kažu neki po portalima, po društvenim mrežama, da je upravo i zbog toga on izgubio ogromnu podršku koju je imao. Kažu isto tako, mogao je da bude pobjednik, ali on je izabrao da opet bude gubitnik. Da li će Dejan biti gubitnik, kako oni kažu, ili pobjednik, vrijeme je pred nama da svakako to i otkrije.